izgradnjom regionalnog centra za upravljanje otpadom, njegovim opremanjem, nabavljanjem vozila potrebnih, autosmećara i autopotizača za kontejnere, kao i pribavljanje posebnih i potrebnih dozvola, stekli su se uslovi za unapređenje sistema upravljanja otpadom u subotičkom regionu. Izuzetna mi je čast da su danas sa nama njihove ekscelencije šef delegacije Evropske unije u Srbiji, ambasador Emanuel Žiofre, kao i njegova ekscelencija ambasador Republike Austrije Christian Ebner. Sa nama je i sekretar u Ministarstvu zaštite životne sredine Republike Srbije, kao i ostali nama dragi gosti iz Evrope. Februara ove godine dodeljeno je 25 autosmećara i autopodizača kontejnera gradu Subotici i opštinama Senta, Kanjiža, Čoka, Novi Kneževac, Mali Iđoš i Bačka Topola. Uz prisustvo ministarke za zaštitu životne sredine u vladi Republike Srbije, gospođe Irene Vujović. Ovom prilikom moram da se zahvalim Evropskoj uniji na realizaciji ovog izuzetno važnog projekta za grad Suboticu i kompletan region, kao i Ministarstvu zaštite životne sredine Republike Srbije, jer vrednost ovog regionalnog centra i realizacija koja je dovela do otvaranja i puštanja u rad je 24,35 miliona evra. Iskoristio bih priliku da se zahvalim i pokrajinskoj vladi, kao i pokrajinskom sekretarijatu za urbanizam i zaštitu životne sredine, koje je dalo integrisanu dozvolu za ovaj regionalni centar, dozvolu koja ima izuzetan značaj, jer u narednom periodu regionalni centar za upravljanje otpadom moći će da upravlja i neopasnim industrijskim otpadom, kao i da sklapa poslove sa trećim licima. Takođe su pokrajinska vlada i pokrajinski sekretarijat za urbanizam i zaštitu životne sredine dodelili opremu za upravljanje otpadom i reciklažu koja je bila neophodna i koja je bila nedostajuća, i time je lokalna samouprava grada Subotice prva od 45 lokalnih samouprava na teritoriji autonomne pokrajine Vojvodine koja je dobila potrebnu opremu za odvoženje otpada i reciklažu. U razgovoru sa njihovim ekscelencijama danas dao sam obećanje da će lokalna samouprava zajedno sa regionalnim centrom za upravljanje otpadom od naredne godine 100% upravljati otpadom na teritoriji grada, a trenutna gradska deponija Aleksandrova bara u Aleksandrovu, mesnoj zajednici Aleksandrovu, će ići u zaborav, u prošlost, i bit će, izvršit će se sanacija njena. Zato u to ime, živjela Subotica, živjela Srbija. Hvala.